te ga primjenom odredaba člana 53 stav 2 tačke B krivičnog zakona Bosne i Hercegovine osuđuje na jedinstvenu kaznu u trajanju od 9 godina. Od optuženog Kemala Čaušević oduzima imovinska korist pribavljena izvršenjem krivičnog dijela i to novac u iznosu od 575.239,57 km koji iznos je optužen i dužan uplatiti u korist budžeta Bosne i Hercegovine u roku od 30 dana od dana pravosnažnosti presude. Nezakonito stečen novac Čaušević je stavio u legalni tok i time kupio 4 stana, 4 poslovna prostora i 3 parcele, navelo je sudsko vijeće u presudi. Nezakonito stečenu imovinu sud Bosne i Hercegovine će oduzeti. Presudom je oslobođen dijela optužnice da je počinio krivično djelo zloupotreba položaja. Čaušević će narednih dana uložiti žalbu jer, kako navodi, žele da mu oduzmu sve što je pošteno zaradio i naslijedio. Nisam kupio na bilo koji nezakonit način. Dođe plate od uprave za indirektno oporezivanje, od BOR banke, od Poštanske banke, od Union banke, od Federalnog ministarstva financija. Nakupi se, ja kupim nekretninu. Nije pristupio advokat Adna Dobojlić. Drugo optužen, Jane Sadiković, nije se pojavio na izricanju presude na prvostepenu odluku kojom je osuđen na 2 godine zatvora, odbrana će uložiti žalbu. Dokazima tužilaštvo uopšte nije dokazalo činjenične navode da se bazira na pretpostavki i sama presuda u onom dijelu koliko nam je danas pročitano, sve se radi od pretpostavki bar za Anesa Sadkovića vezano za iznos novca koji je on eventualno davao. Žalbu će na oslobađajući dio presude uložiti tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Kada dobije pisani otpravak presude, tužitelj će donijeti odluku o ulaganju žalbe u ovom predmetu, vjerojatno na oslobađajući dio presude, manji dio presude koji je oslobađajući, te i u pogledu visine kazne za obojicu. Kemal Čaušević i još 53 osobe uhapšeni su u junu 2014. godine u akciji Pandora. Pretresi su počeli u julu 2017. a proces okončan u februaru ove godine. Pravosnažna odluka biće donesena nakon što tužilaštvo i odbrana podnesu žalbe.